O privremenom oduzimanju vozila dosta se govorilo prethodnih meseci, jer je ova mogućnost predviđena izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima širom Srbije od septembra prošle godine. Novim pravilnikom koji je stupio na snagu 23. februara i formalno je omogućena primjena zakonskih odredbi, na osnovu kojih saobraćajna policija može oduzeti vozilo nesavesnim učesnicima u saobraćaju. Odmah da kažemo da nema mesta panici, jer prema novim propisima policija može da oduzme privremeno vozilo samo onim vozačima koji su uhvaćeni u teškom prekršaju, težim prekršajima, a da su pri tome u prethodne dve godine bili osuđeni za najmanje dva takođe teška prekršaja. Dakle, da pojednostavimo, ukoliko je u prethodnih 24 meseca niste bili osuđivani za primjer radi vožnju sa preko 1,2 promila alkohola u krvi, uz ogromno prekoračenje brzine u naselju ili zoni škola ili za neki drugi treći prekršaj kojim direktno ugrožavate druge učesnike u saobraćaju, nemate razloga za brigu. Još jedna važna napomena, treba reći da saobraćajna policija može da oduzme automobil samo do okončanja sudskog postupka. Cilj ove mere je prvenstveno prevencija koja treba da utiče pozitivno na nesavesne vozače. Policijski službenik ima dve opcije kako može oduzeti automobil vozaču koji je napravio težak prekršaj, uz napomenu da policajac na terenu mora izvršiti detaljan pregled vozila, jer automobil prilikom vraćanja mora biti u istom stanju kao i u momentu oduzimanja. Kada saobraćajni policajac zaustavi vozača zbog nekog od težih prekršaja, moraće da kontaktira dežurnu službu koja će obaviti proveru da li ima osnova da se tom vozaču privremeno oduzme vozilo. Ukoliko to jeste slučaj, odnosno ukoliko postoje okolnosti da se privremeno oduzme vozilo, policijski službenik saopštava vozaču da mu je vozilo privremeno oduzeto. Tu postoje dve opcije. Jedna je da se automobil šlepom preveze do najbližeg mesta gde je MUP čuva vozila, ili da policijski službenik sam preveze automobil, ali uz naravno saglasnost vlasnika ili vozača koji je na licu mesta. U svakom slučaju, apsolutno smo svesni da se radi o nečijoj imovini koja će morati da bude vraćena u istom stanju kao i u momentu kada je oduzeta. Zato je novim pravilnikom o načinu vršenja kontrole i neposrednog regulisanja saobraćaja na putevima i vođenju obaveznih evidencija o primjeni posebnih mjera i ovlašćenja, predviđeno da policajac na terenu mora da izvrši detaljan pregled automobila, kako spolja, tako iznutra, popiše eventualne nedostatke i fotografiše. Na policiji je naravno još jedna obaveza, a to je da protiv vozača podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, da li u redovnom ili u hitnom prekršajnom postupku. Po novom pravilniku, policijski službenik vam može oduzeti automobil, ali kada će vam isto biti vraćeno, zavisi od odluke suda. Od tog momenta sudbina, tako da kažemo, privremeno oduzetog vozila prelazi u nadležnost suda. To u teoriji može da znači da sudija može da već i na prvom ročištu vlasniku vrati privremeno oduzeto vozilo, ali s druge strane sudija može da donese i odluku da se vlasniku vrati vozilo tek po okončanju prekršajnog postupka, a znamo da to može da potraje i preko godinu dana do okončanja. U slučaju da vozač nije vlasnik vozila, primjena zakonskih normi se određuje na identičan način. Pa zakonska odredba u konkretno ovom postupanju propisuje primjenu mere bez obzira da li učinilac prekršaja ujedno i vlasnik ili je korisnik vozila ili nije. Napominjemo da će sud u svakom pojedinačnom sudskom postupku odlučiti da li će nakon isteka mere privremenog oduzimanja vozila ono biti trajno oduzeto ili će biti vraćeno vlasniku u nekom stepenu, u nekom momentu prekršajnog postupka. Statistički podaci pokazuju da je u 2022. godini otkriveno 1.350.000 prekršaja. Prošle 2023. saobraćajna policija evidentirala je 1.400.000 prekršaja,
što samo pokazuje da je izvesnost da će vozač biti zaustavljen, kontrolisan i eventualno sankcionisan jako velika. I zato pamet u glavu, poštujte saobraćajne propise kako ne bi došli u situaciju da u slučaju težeg prekršaja ostanete bez svog automobila.